Odeljenje za privredu i lokalno-ekonomski razvoj opštine Kovačica započelo je realizaciju projekta rekonstrukcije javnog osvetljenja za koji je od strane Pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine dobijeno 1.125.000 dinara. Od sredstava dobijenih putem projekta, radovi na rekonstrukciji javne rasvete biće sprovedeni u ulici Ivelole Ribara u Kovačici. Projekat obuhvata primjenu najnovijih tipova svetiljki sa LED svetlosnim izvorima. Obzirom da se trenutno koriste sijalice sa sadržajem žive, njihovom zamenom će se emisija ugljen dioksida smanjiti za 80%. Marija Benka Hriješić, rukovodilac Odeljenja za privredu i lokalno-ekonomski razvoj, kaže da se očekuje da će projekat biti završen do juna ove godine. Sa tim projektom ćemo se usaglasiti i sa onim velikim projektom gdje idemo u rekonstrukciju javne rasvete u celoj opštini. Ali ta sredstva za te druge ulice će biti iz budžeta opštine, a ova sredstva su iz pokrajinskog budžeta. Iz budžeta opštine će biti cela opština rekonstrukcija javne rasvete u celoj opštini. Znači sva mjesta u opštini i sve ulice u svakom mjestu. U toku je i realizacija projekta uspostavljanje sistema videonadzora na raskrsnicama radi poboljšanja bezbednosti saobraćaja. Od strane Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova je za realizaciju projekta odobreno 900.000 dinara. Nikad nije dovoljno bezbednosti, znači uvijek treba posebnu pažnju posvetiti i saobraćaju i nekim raskrsnicama, pogotovo koje su blizu škole. I taj projekat se sastoji od dve faze. Prva faza je rekonstrukcija, znači uvođenje video nadzora na raskrsnici u Kovačici. To je raskrsnica kod semafora Maršala Tita i JNA ulice. I drugi video nadzor će biti na raskrsnici Bratstva jedinstva i JNA. Također u prvoj fazi će biti i Debeljača obuhvaćena, kružni tog u Debeljači i centar Debeljače. Druga faza je ostala za Crepaju i Padinu. S tim da očekujemo da će raspisati Pokrajinski sekretarijat za privredu i drugi konkurs i da ćemo konkurisati za onu našu drugu fazu. Odeljenje za privredu i lokalno-ekonomski razvoj realizuje i projekat Unapređenje efikasnosti rada lokalne samouprave korišćenjem savremenih informaciono-komunikacionih tehnologija. Projekat obuhvata uvođenje elektronskog glasanja u Skupštinu opštine Kovačica i obradu i slanje materijala odbornicima elektronskim putem. Kao partner nam je regionalni centar Banat i oni su se tu maksimalno uključili. Oni će napraviti taj program, radi i za nas i za neke druge opštine. I onda nam slede obuke odbornika i onda krećemo sa glasanjem. Znači to će biti i elektronsko glasanje i prijem dokumentacije elektronskim putem. Na taj način štedimo papir, znači štedimo naše drveće, da tako kažemo, znači ekologija je prisutna i u ovom našem projektu. Sredstva za realizaciju projekta odobrena su od strane Pokrajinskog sekretarijata za lokalnu samoupravu i međuopštinsku saradnju, a prva sednica Skupštine opštine Kovačica sa elektronskim glasanjem očekuje se u aprilu kada bi projekat trebalo da bude priveden kraju.